Poštovani gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na početku naslovi u znaku kojih protiče dan. U Crnoj Gori postoji ogromna želja građana da država postane dio Evropske unije, kazao novo imenovan ambasador Unije u Podgorici Johan Salter i poručio da će dati sve od sebe da Crna Gora što prije postane članica Evropske unije. Odlična saradnja vlade i UNDP-a i njegova kontinuirana podrška u sprovođenju velikog broja zahtjevnih reformi doprinijela je da Crna Gora efikasno i kvalitetno ispuni brojne obaveze na evropskom putu, kazala ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Danas je počeo treći humanitarni turnir Razmijenimo dresove 3 na kome učestvuju političke partije iz Nikšića. Sjutra umireno do potpuno oblačno, ponegdje slaba kiša ili pljusak. Temperatura u Nikšiću do 14 stepeni. O najvažnijim aktuelnostima opširnije. U Crnoj Gori postoji ogromna želja građana da država postane dio Evropske unije, kazao je novoimenovani ambasador Unije u Podgorici Johan Salter i poručio da će dati sve od sebe da Crna Gora što prije postane članica Evropske unije. Salter je u izjavi dostavljenoj medijima rekao da dosta dobro poznaje Zapadni Balkan, a da Crnu Goru poznaje i poštuje još od 90. godina. On je kazao da vidi da se neke dobre stvari nisu promijenile, ali da i svugdje vidi i velike promjene na bolje. Vidim i ogromnu želju građana Crne Gore da postane dio Evropske unije. Budite uvjereni u jedno da ću 150% sebe da zajedno ostvarimo san građana Crne Gore da ova država postane članica Evropske unije što prije, poručio je Salter. Salter je ambasador Evropske unije u Crnoj Gori od 1. septembra, a prethodno je radio kao šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Unije u Bosni i Hercegovini. Odlična saradnja vlade i UNDP-a i njegova kontinuirana podrška sprovođenju velikog broja zahtjevnih reformi doprinijela je da Crna Gora efikasno i kvalitetno ispuni brojne obaveze na evropskom putu, kazala je ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Ona je to rekla na sastanku sa pomoćnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i direktoricom regionalne kancelarije UNDP-a za Evropu i Centralnu Aziju Ivanom Živković. Gorčević je, kako je saopšteno iz Ministarstva evropskih poslova, istakla da Crna Gora ima ambiciozan, ali realan rok da do 2026. godine zatvori sva pregovaračka poglavlja i da će u tom procesu biti potrebna dalja ekspertska podrška UNDP-a kroz angažovanje eksperata i pripremu strateških dokumenata u više oblasti. Živković je istakla da UNDP je spreman da podrži Crnu Goru u implementaciji strateških prioriteta i reformi definisanih planom rasta za Zapadni Balkan, posebno u oblastima vladavine prava, razvoja privatnog sektora i zelene i digitalne tranzicije. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić predložit će tematsku sjednicu kolegijuma na kojoj će se razmatrati predlog rezolucije o genocidu u Šahovićima, koju je juče predala Bošnjička stranka i druge predloge rezolucije koje su u skupštinskoj proceduri. Predlog rezolucije o genocidu u Šahovićima koju je u skupštinsku proceduru predao klub poslanika Bošnjičke stranke tema je za kolegijum predsjednika Skupštine Crne Gore. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić kandidovaće tu temu za neku od narednih sjednica. S obzirom na to da se u skupštinskoj proceduri nalazi više predloga rezolucija, predsjednik Mandić predložit će tematsku sjednicu kolegijuma na kojoj bi se razmatrali svi predlozi, saopšteno je iz njegovog kabineta. Rezolucijom između ostalog traže da se 9. i 10. novembar ustanove za dane sjećanja na nevino stradale stanovnike Šahovića, kao i da se obezbijedi prigodna lokacija za izgradnju spomen obilježja. Vlada će kroz zakonodavni proces doprinijeti jačanju operativne i finansijske nezavisnosti Agencije za sprječavanje korupcije, kako bi se izgradila u snažan stup prevencije korupcije i stvarala efikasan podsticaj javnim funkcionerima da se striktno drže zakona. To je poručeno nakon sastanka potpredsjednika Vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju Moma Koprivice sa vršiocem dužnosti direktora Agencije Dušanom Drakićem, predsjednikom Savjeta ASKA Pavlom Ćupićem i zamjenikom
zamenikom predsjednika Mladenom Tomovićem. Navodi se da je naglasak stavljen na potrebu definisanja zakonodavnih rješenja u cilju jačanja operativne i finansijske nezavisnosti ASKA, stvaranje pretpostavki za uvezivanje baza i razmjenu podataka sa specijalnim državnim tužilaštvom i drugim državnim organima. Crna Gora će vrlo brzo imenovati ambasadora u Japanu, saopštila je potpredsjednica Skupštine Crne Gore Zdenka Popović. Iz Skupštine je saopšteno da se ona danas sastala u Skupštini Crne Gore sa ambasadorom Japana Akirom Imamurom. U saopštenju se dodaje da je Popović ukazala na skoro dvije decenije odlične saradnje Japana i Crne Gore i pozdravila inicijativu da se osnuje komitet koji bi se bavio planiranjem ceremonije obilježavanja jubileja. Crna Gora će vrlo brzo imenovati ambasadora u Japanu. Crna Gora je već imenovala Seidi Hajnija za počasnu konzulu u Japanu te izrazila zainteresovanost za povećanje parlamentarne saradnje i saradnje sa ženskim klubom Japana, kazala je Popović. Ministar ljudskih i manjinskih prava Fatmir Đeka učestvovaće u srijedu na godišnjem ministarskom sastanku država potpisnica Deklaracije partnera Zapadnog Balkana o integraciji Roma u sklopu procesa proširenja Evropske unije u Berlinu. Kako je saopšteno iz vlade, Đeka će na tom sastanku učestvovati na poziv državne ministarke vanjskih poslova Njemačke za Evropu i klimu Ane Lirman. Crna Gora je deklaraciju partnera Zapadnog Balkana o integraciji Roma u sklopu procesa proširenja Evropske unije potpisala 2019. godine u Poznanju u Poljskoj. Jedan od osnovnih ciljeva vlade Crne Gore i resornog ministarstva je puna integracija svih manjinskih naroda i manjinskih nacionalnih zajednica u društveni život, navodi se u platformi. Načelnik generalštaba Vojske Crne Gore Zoran Lazarević zatražio je od predsjednika države Jakova Milatovića da potpiše odluku o njegovom razrješenju koje je predložio ministar odbrane Dragan Krapović, saznaju nezvanično vijesti. Lazarević je u petak Milatoviću, koji je predsjedavajući Savjetom za odbranu i bezbjednost, uputio zahtjev da prihvati i potpiše odluku o njegovom razrješenju sa čela Vojske Crne Gore. Jovan Zvicer ima 60 godina i jedan je od većih stočara u zaseoku Bajevdo koji pripada mjesnoj zajednici Trubila. Kaže da voli taj posao iako sve radi sam, ističe da mu ništa ne pada teško. Volio bi, kako kaže, da ima više mladih u selu, pa poručuje da ko hoće da radi, od stočarstva može i da zaradi. U zaseoku Bajevdo mjesna zajednica Trubila Jovan Zvicer je jedan od rijetkih koji se bavi stočarstvom. Iako je bila sušna godina, sjeno je ipak rodilo, kaže naš sagovornik, koji ove godine je zakrdio blizu 200 ovaca, krava i konja. Radio sam i u Javorak i radio sam bio u Njemačku, bavio se prevozom kamionima i šta ja znam, svega je to bivalo i to. Volio sam stoku i to, evo, držim i 3 konja, nije se ima 5 godina natovario, ali to volim da ih ima kući i to je to tako da. To je i tradicija. Aj, vazda smo držali, imali. U stočarstvu, kaže Jovan, uvijek ima posla. Može dobro da se živi, ali i zaradi. Međutim, danas omladina nije naučena i neće da radi, zaključuje Zvicer. Ima dosta i krava i svega. Nema ko ni se muze, ni ničega. Eto, samo telad se podižu juna, doje. Nema ženskog kadra. Neće više niko na selo. Neće da muzu žene, neće ništa. Nema. Imate ogledno stado ovaca, a tu su i krupna grla. Ima. Šta radite sa poljoprivrednim viškovima? Pa, proda se, nije problem prodati. Ni tele, ni june, ni jaj, nije problem za meso. Prodaja je, može, nije problem nikakav. U ovom zaseoku mještani njih desetak nemaju problema sa strujom. Žive vode nema, a dio puta je makadamski. Ima 400 metara, kad ste vidjeli, ali podnošljiv je, nije, nema strana nekih i to dobar je, mislim. Nije ni daleko ni do glavne ceste i magistrale, tako da je... Voda, struja? Struja je dosta dobra, vode imamo bistjerine i to, tako da nije neki problem. Ovdje nema žive vode? Žive vode nema, ali vjerujte da se počelo se bušiti i to, počeli su se nalaziti bunar jezda na velikoj dubini, tu preko puta. Komšija neke Krivokapić već je uradio bunar, ali većoj dubini.
Boga mi, 190 metara je se pojavila, čak je čovjek bušio, je napravio vodeni stup do blizu 300 metara. I dobra je voda i dobro je, mislim, dobro je i to pokazatelj da ima. Stočari Trubljala je posljednjih mjeseci veliki problem imaju i sa medvjedima. Prosto su nemoćni da od zakonom zaštićenih životinja sačuvaju stoku, poručuje Zvicer. Strašivo, medvjedi, boga mi, kada znate, prošle godine ljudima je stoke dosta. Kumu, Živku, Kosović, 4 krave. I nažalost, neki dan sam bio, niko ništa čovjeku nije, koji živi od toga je. Niko izišao nije u sutre, pa Stanku Peroviću, pa Vukoviću i to ljudima prave štetu. Kaže, zaštićen. Zaštićen, međeta čovjek nije, ni stoka. Boga mi, to je greška velika, mislim. Naš sagovornik voli život na selu, prirodu, životinje i planira da ostane na djedovini. Njegova priča budi divljenje i inspiriše. Predanost, ljubav i tradicija predstavljaju domaće vaspitanje i temelj na kojem gradi uspjeh porodica Zvicer. Opširniju priču pogledajte u emisiji Snaga sela s jutra od 10 sati i 15 minuta. U okviru festivala savremene književnosti Bukiranje sinoć je u Bukafeu u Podgorici održan panel na temu Mediji i vlast. Na panelu je govorio direktor radiotelevizije Nikšić Nikola Marković, urednik emisije Načisto televizije Vijesti Petar Komnenić i Vladimir Vojnović. Govoreći o javnim servisima, odnosno o lokalnim javnim emiterima, postavlja se pitanje da li su oni zaista javni. Direktor radiotelevizije Nikšić Nikola Marković tu ističe da nije dovoljno u nazivu imati javni ukoliko se javni interes ne vrši. U našem medijskom prostoru veliku ulogu igra činjenica kako se država i vlast odnose prema medijima, to jest kako ih doživljavaju. Po definiciji, mediji su ti koji treba da kontrolišu svaku vlast da bi društvo i država bili bolji. Mi kod nas imamo potpuno neopak proces. Vlast ili partije kontrolišu mediji i onda su sve gori i mediji i država, nažalost. Vi vidite to na svakom koraku danas. I koliko je prethodna vlast kriva zato što je dozvolila upliv nekih tabloidnih medija, ja to zovem medijskom kanalizacijom, koja je razarala tkivo našeg društva. To su radili zato što im je tako valjalo. Nova vlast je samo preuzela loše prakse bivše vlasti. Samo su se promijenili političari koji kontrolišu medije. I zato vi nemate, zato vi danas kvalitetne medije ili urednike. Nažalost, u Crnoj Gori to je danas incidentno. To je stvar ličnog integriteta. Marković smatra da se ova pojava može regulisati isključivo adekvatnim zakonskim rješenjima. Ova zakonska rješenja, ja bih poštovao da su ona pravljena iz ubjeđenja, da neko stvarno tako misli da je to dobro, da su ti kriterijumi bolji. Ali niko od nas ovdje nije mali da ne zna kako su, u ostalo mediji su pisali o tome, kako su se razna zakonska rješenja pravila iz čisto političkih razloga. I to u suštini ne može da bude dobro ni za koga, ni za naše društvo, za medijsku zajednicu, čak ni za one koji su na vlasti. To može samo kratko trajno bude, jer to nema perspektivu. Novinar Petar Komnenić, komentarišući medijsku scenu, istakao je da bi javni servis trebao da predstavlja reper u svakom smislu. Cilj javnog servisa je danas više da pobije komercijalne televizije u gledanosti, nego da napravi nešto što je solidno i što je temelj profesije. I pritom, ja se bojim, i dalje služi za ono što se služe sva druga državna preduzeća u Crnoj Gori za uhljebljivanje ili džeparac nekih partijskih poslušnih kadrova. Eto, u javnom servisu, ja mislim da danas radi, tim Nikoli ispravi ako griješim, preko 800 ljudi. To je kombinat aluminijuma iz srećnog vremena. Kada je u pitanju bezbjednost novinara, direktor radiotelevizije Nikšić smatra da su okolnosti sada drugačije, pa osim fizičkih prijetnji ili napada, novinari trpe i drugačije pritiske. A to su finansijske ucjene na novinare. Vi im date male plate, pa onda trpe razne političke pritiske, pa trpe uredničke pritiske, to svi znamo. Malo je redakcija, nadam se da je ova kojom ja rukovodim jedna od tih malobrojnih, gdje ljudi mogu slobodno da pišu i da ne zavise od urednika. Ovdje ima ljudi iz Nikšića koji mogu da mi posvjedoče da je ovo istina, da su ljudi slobodni, da nemaju sankciju ni prijetnju financijsku zato što drugačije rade ili misle od nekoga drugoga. Znači, sad su se te stvari promijenili, nije samo vlada, nije samo fizička ugroženost,
zato što ipak sad je to malo teže posle ovih teških slučajeva, da ne zaboravim slučaj Olivere Lakić, koji je desio se tu, nema 50 metara i tu je bilo stravičnih propusta. Teško da mislim da se takve stvari fizičkog napada, brutalnih, baš mogu ponoviti. Tokom panela bilo je riječi i o registraciji medija sa posebnim osvrtom na portale. Većina portala koji rade fantomski imaju propagandnu svrhu, poručuje Marković. Mišljenje je da država treba i mora da stane tome na kraj i da za to postoje mehanizmi. U nastavku sportske aktuelnosti, danas je počeo treći humanitarni turnir Razmijenimo dresove 3, na kome učestvuju političke partije iz našeg grada. Na turniru koji traje dva dana učestvuje pet političkih partija koje će se takmičiti po sistemu svak sa svakim. Takmičenje je otvorio Andrija Piro Vujović, legenda nikšićkog futsala. Htio bih da vas sve pozdravim i da kažem da me zaista obradovao vaš poziv da danas budem sa vama i da budem prisutan na ovom lijepom okupljanju. Treće izdanje ovog humanitarnog turnira predstavlja zaista jednu lijepu ideju i želio bih da od srca čestitam svima onima koji su učestvovali u njenoj realizaciji. Volio bih da ovo takmičenje i da sve sportske odlike kao što su želja, htijenje, zalaganje, međusobno uvažavanje, zdravo nadmetanje budu prisutne kako danas na terenu, tako i na glavnom terenu vašeg djelovanja. Darko Nikolić iz organizacionog odbora kaže da ovaj turnir polako postaje tradicija. Računali smo od početka na tu ideju da zaživi i da postane tradicionalna, nikad se ne zna. Ovo je treća godina i zaista ne namjeravamo da se zaustavimo. Nakon treće iće i četvrta planiramo da to raste, planiramo da to bude veće, značajnije. Svi su voljni da učestvuju i mnogo mi je drago što će nešto novo da zaživi i nešto novo po čemu će Nikšić biti prepoznatljiva. Znamo da je grad i malog fudbala i humanitarnih akcija i sličnih stvari uvijek i bio. Što se tiče ove godine, koliko ekipa učestvuje i kakve su same propozicije takmičenja, ono što znamo jeste da će turnir trajati dva dana. Dakle, pet ekipa ove godine učestvuje, to su DPS za budućnost Crne Gore, Pokret Evropa Sad, Građanski pokret URA i Demokratska Crna Gora. Igrat će svak sa svakim, to je 10 utakmica, 5 danas i 5 sutra. Za tri najbolje ekipe pripremljeni su pehari, dok će sva prikupljena sredstva ići Dnevnom centru za djecu sa smetnjama u razvoju. Turnir je organizovan u okviru septembarskih dana sporta. Ovog vikenda održava se turnir u organizaciji fudbalskog kluba Onogošt, a povodom dana oslobođenja Nikšića. Dvodnevni turnir fudbalskog kluba Onogošt povodom dana oslobođenja Nikšića održava se treću godinu za redom, a ove se takmiče dječaci rođeni 2014. i mlađi. Pored domaćina učestvuje još pet klubova: Crvena zvezda, Partizan, UFK Beograd, Novi Pazar i Žarkovo. Turnir koji je otvorio predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković igra se po sistemu svako sa svakim, što znači pet kola i ukupno 15 utakmica. Ja vam još jednom želim sreću da zdravi završite turnir, naravno pobjedit će ko bude najbolji, ali bitno je da stičete prijateljstva, da se povezujete, da se družite, da jačate vaše zajedništvo, jer u sportu i prijateljstvima ne postoje granice, ne postoje prepreke. I mislim da je to možda najbolji efekat ovog turnira. Ja vam želim još jednom sreću i uspjeh i uvijek ste dobrodošli u Nikšić, uvijek ste dobri u zdravom duhu i lijepim namjerama da se nadmećete. Na otvaranju ime organizatora govori je predsjednik kluba Radovan Radulović. Želim vam ugodan boravak u gradu Nikšiću, takmičarima fair play borbu, najbolji neka pobjedi, djeco, mnogo uspješnih intervencija, mnogo uspješnih startova, uspješnih dodavanja, asistencija i na kraju golova. Gostujuće ekipe više su nego zadovolje turnirom. Tri godine u nizu u Nikšiću, pre svega pohvalio bi sjajnu organizaciju fudbalskog kluba Onogošt, pozdravio sve navijače Crvene zvezde u Nikšiću i naravno sve ljubitelje fudbala, naravno ekipe koje su učesnici turnira, jedna sjajna plejada klubova i nadam se da će Onogošt svake godine podići nivo i napraviti turnir koji će imati tradiciju. Danas odigrana tri kola, dok su sutra na programu 2. U 11.30 bit će upriličena dodjela pehara i medalja, kao i proglašenje najboljih pojedinaca. Na jezeru Liverovići u sklopu septembarskih dana održan je 46. kup Nikšića. Organizator događaja bio je sportsko-ribolovni klub Nikšić. Na 46. kupu Nikšića u disciplini lov ribe udicom na plovak takmičilo se 14 klubova. Ekipno najviše pokazao Skrapež iz Požege,
čiji su članovi jubilarni 40. put učestvovali na ovom kupu, pa je bilo prilike da se prisete davnih vremena. Sa vozom do Podgorice, a od Podgorice do Nikšića sa šinobusom. Znači, 40 godina, znači non-stop ekipa s Krapela dolazi u Nikšić. Znači, ovo je jedan naš jubilej koji proslavljamo izvanredno, evo, čak smo i pobedili na tom kupu, baš se tako pogodilo. Znači, da nam ovo prijateljstvo i drugarstvo i bratimljenje bude dugovečno. Pojedinačno, najviše pokazao član Podgorice Senad Mujehođić, koji je ulovio i najveću ribu. Danas je bio mnogo dobar ulov, što da kažem, dobro druženje, sve je bilo kako treba. Bilo je mnogo, mnogo, mnogo ribe, bare za mene danas, a manje su sreće imali vi ostali, eto tako. U svakom slučaju bili ste srećne ruke danas. Tako je, tako je, tako je. Sa 7 kila, baš je bilo fino, skromno. Skroman rezultat što se tiče toga, a inače sam reprezentativac svake godine u prve pet sam za svetsko prvenstvo. Na prošle godine sam bio prvak Crne Gore. Sada ćemo vas gledati na narodnim takmičenjima ovdje u Nikšiću. Bože zdravlje do godine, tako je, tako. I na kup Nikšića i kup elektroprivrede. Prošle godine sam bio isto prvi i drugi. Ove sam bio na elektroprivrede, bio sam drugi. Svake godine tu sam u vrhu. Drugo i treće mjesto pripalo je članovima Požege, Draganu Pejeviću i Dejanu Lazičiću. Priznanje najboljima uručili su predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković, direktor turističke organizacije Nikšić Mitar Barać i Mila Jovićević iz Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje. Pripremi se za školu u StartNet 2 i otkri prednosti pametnih satova koji će te povezati sa porodicom kao nikad prije. Uz Urban Neo Mini izaberi jedan od vrhunskih telefona i uživaj u fantastičnim benefitima za samo 9,90 € mjesečno. A ne propusti ni Urban Eika pakete sa najboljim telefonima po savršenim cijenama i nevjerovatnim dodatnim pogodnostima. Entel, imate prijatelje. Za kraj Vinka kratko podaci o vremenu. Sutra u Crnoj Gori umjereno do potpuno, oblačno, ponegdje slaba kiša ili pljusak, koji će na jugu prestati tokom prvog dijela dana, a na sjeveru se prestanak padavina očekuje do kraja dana. Vjetar slab do umjeren, ponegdje i pojačan sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 14 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom izdanju Vinka. Za više informacije čitajte naš portal rtnk.me. Hvala na pažnji i povjerenju.